prvim dolaskom aviona, švajcarske nacionalne kompanije Swiss International Airlines na aerodrom Konstantin Veliki, Niš je povezan sa još jednim evropskim centrom sa Cirihom. Kako je rečeno, Swiss Airlines, koji posluje u sastavu velike Lufthansa grupe, leteće od Niša do Ciriha dva puta sedmično, petkom i nedeljom. Tim povodom sutra će na Niškom aerodromu biti održana promocija nove linije, ali i jedne od najzanimljivijih letelica u flotama evropskih aviokompanija, Bombardiera CE-100 sa 125 mesta koji može da leti i na prekookeanskim linijama. Na istoj liniji 23. juna počeće da lete i avioni aviokompanije Germania, takođe dva puta sedmično, petkom i ponedeljkom. Pored 9 sadašnjih letova iz Niša, koje organizuju uglavnom low-cost kompanije, povezivanje Niške vazdušne luke sa jednim od najvećih gradova u Švajcarskoj redovnim aviosaobraćajem sa 4 sedmična leta predstavlja jedan od najznačajnijih poduhvata aerodroma Konstantin Veliki, rekao je za politiku gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Zahvaljujući potencijalima, modernizovanju uslova i povećanju tehničkih i svih drugih neophodnih kapaciteta na našem aerodromu, koji je dugo poslovao sa gubicima i koji godinama nije imao kvalitetno organizovan saobraćaj, sada postoji mogućnost da se pored prevoza Wizz Airom i Ryanairom, koji svakako i dalje ostaju naši veliki i pouzdani partneri, u saobraćaj uključe i velike aviokompanije koje će realizovati redovan saobraćaj. To je ono što je našoj vazdušnoj luci najviše nedostajalo i zbog čega očekujemo da će znatno biti povećani broj putnika i gostiju i turista u Nišu i ovom delu Srbije, rekao je Bulatović. Broj putnika sa niškog aerodroma do skora je godišnje iznosio oko 25.000, a rekord je do skora bila 2006. godina sa 35.218 putnika. Prošle godine broj putnika je povećan na čak 124.917. U ovoj godini rukovodstvo Niša i aerodroma Konstantin Veliki očekuje između 250.000 i 300.000 putnika.